Naravno da ćemo skupiti dovoljan broj i ovim putem želim zahvaliti svim građanima Republike Hrvatske, od Dubrovnika do Vukovara, od Vukovara preko Zagreba, moje Rijeke do Drage na Mistre, na svakom doprinosu i na svakom potpisu. No rekao bih da ovdje nije samo priča skupi dovoljan broj, nego vidjet ćete kada se izađe sa brojkama, ovo će biti jasna poruka što hrvatski narod misli o Plenkovićevim politikama i o njegovom stožeru.